Luli. Dobar. Eldar Čizmić. Eldar Čizmić. Vidio tam pisao. Mlada je u pitanju tam, a? Džabe. Oj. Da mi šta god baci. Ma bacaj mi šta hoćeš, ajmo obić. Ispod je ozbilj. Gdje je to u kuru za očet? Evo, ne. Neću. Vodi. Pađa, evo, da. Do 7 metara junac svih, nema šta. Vodi, vodi metru, vodi. Vodi, Petku, vodi. Evo. Vodi, Julija. Vodi. Vodi. Aj. Vodi. Vodi. Evo. Vodi. Ali. Neće on samo da je tamo. Idemo malo ovdje da vidim. Smijem li od ovog cuke? Luli! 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 Šteta ovog roga. Uglavnom, spreman uvijek za borbu, a? Hoće li Bosna druženju? Luli. Zadnja pobjeda visoko. Žestok je. Luli. Eldar Čizmić, njegov Luli, Tičić i Kakanj. Luli, hodi, hodi. Hodi.
To je tu.